Lokalni izbori u BiH zakazani su za nedjelju 15. novembar 2020. godine. Izbori za Gradsko vijeće grada Mostara zakazani su za nedjelju 20. decembar 2020. godine. Tokom procesa ovjere političkih subjekata za učešće na lokalnim izborima 2020. godine, kao i tokom procesa provjere prijava birača za glasanje van BiH, Centralna izborna komisija BiH je evidentirala značajne pokušaje izbornih prevara. Centralna izborna komisija BiH evidentirala je određeni broj krivotvorenih potpisa umrlih osoba, dostavljenim kao podrška kandidaturi određenim političkim subjektima, dok je za veći broj umrlih osoba krivotvorenjem potpisa i zloupotrebom ličnih podataka dostavljena prijava za glasanje putem pošte. Značajan broj birača je Centralnoj izbornoj komisiji BiH dostavio ovjerene izjave da su njihovi lični podaci zloupotrebljeni i da ih je neko, mimo njihove volje, prijavio da glasaju van BiH. Tužilaštvo Brčko distrikta BiH je otvorilo 7 predmeta i pod istragom je 8 osoba osumnjičenih za počinjena krivična djela, a u vezi sa prijavama birača za glasanje izvan BiH, dok je tužilaštvo BiH formiralo 2 predmeta za ista krivična djela. Poštovani građani, Središnje izborno povjerenstvo je u okviru organizacije lokalnih izbora 2020. godine uočilo brojne zlouporabe u izbornom procesu. U okviru toga smo donijeli adekvatne odluke u cilju zaštite integriteta, točnosti i ažurnosti središnjeg biračkog popisa i zaključke kojima ćemo nadležnim tužiteljstvima dostavljati sve informacije vezano za eventualna počinjenja kaznenih djela. Ono što želim ovim putem da ukažem i da pozovem sve birače i sve općinske i gradske izborne komisije da sva saznanja također dostavljaju nadležnim tužiteljstvima, MUP-ovima i policijskim agencijama, jer samo zajedničkom suradnjom svih aktera u izbornom procesu možemo doći do zajedničkog cilja, a to je zaštite integriteta izbornog procesa i sprečavanje zlouporaba i svakog mogućeg kriminala u izbornom procesu. U ostavljenom roku za prijem prijava birača za glasanje van BiH, Centralna izborna komisija BiH je primila više od 150.000 prijava. Zbog različitih nedostataka ili uočene evidentne zloupotrebe, odbijene su prijave za oko 28.000 lica. Čak 411 prijava za glasanje van BiH je stiglo na ime umrlih lica. Više od 7.000 prijava je odbijeno, jer je za jedno lice došlo više prijava za glasanje iz više različitih država. Za sve odbijene prijave podnosiocima je ostavljen rok za žalbe u kojem su mogli dokazati, pored ostalog, da imaju prijavljeno boravište na određenoj adresi u inostranstvu. Također, birači u BiH imali su i imaju mogućnost da provjere da li ih je neko, mimo njihove volje, prijavio da glasaju van BiH. Oni su dostavljali i još uvijek dostavljaju izbornim komisijama u BiH ovjerene izjave o zloupotrebama njihovih ličnih podataka. Centralna izborna komisija BiH svim saznanjima o eventualnim zloupotrebama pristupa sa posebnom pažnjom i, u skladu sa zakonom, nakon dokumentovanja prijave dostavlja nadležnim tužilaštvima u BiH, a istovremeno preduzima mjere iz svoje nadležnosti u cilju zaštite izbornog procesa. Centralna izborna komisija BiH i sva tužilaštva u BiH su odlučni u sprečavanju izbornih zloupotreba i pozivaju građanke i građane BiH da sve uočene zloupotrebe prijave ministarstvima unutrašnjih poslova, tužilaštvima i izbornim komisijama. Upravljanje izborima složen je i osjetljiv proces koji zahtijeva od Centralne izborne komisije, političkih stranaka, pravosuđa, policije i medija da pokažu profesionalnost i integritet. Jednako je važno da se svi građani BiH uzdrže od bilo kakvih postupaka ili aktivnosti kojima se krši izborno zakonodavstvo i propisi. Vlasti BiH na svim nivoima, uključujući tu CIK i sva tužilaštva i policijske agencije, moraju odgovoriti na sve prijavljene nepravilnosti i o svom odgovoru na potpunom način informisati javnost. Konačno, dragi građani BiH, molim vas da prijavite sve sumnje o nepravilnosti centralnoj ili lokalnim izbornim komisijama, nadležnim policijskim agencijama i pravosudnim organima.
Samo uz vaš angažman možemo osigurati da izbori u BiH budu udrženi uz punu očuvanja integriteta koji građani očekuju i zaslužuju. Krivična djela protiv izbornog procesa u BiH su definisana sljedećim zakonima. Krivični zakon Bosne i Hercegovine, Krivični zakon Federacije Bosne i Hercegovine, Krivični zakonik Republike Srpske i Krivični zakon Brčko distrikta BiH. Krivična djela protiv izbornog procesa koja su propisana u Krivičnom zakonu BiH su uskraćivanje biračkog prava, povreda slobode opredjeljenja birača, prevara pri glasanju, povreda tajnosti glasanja, izborna prevara, uništenje izbornih isprava, davanje lažnih izjava tokom postupka imenovanja. Zaključkom Visokog sudskog i tužilačkog vijeća BiH skreće se pažnja svim tužilaštvima u BiH da se predmeti koji se odnose na zloupotrebu biračkog prava, a koji mogu uticati na integritet izbornog procesa, definiraju kao prioritet u radu ovih institucija, prije, u toku i u određenom vremenu nakon izbora, do objave konačnih rezultata izbora. Tužilaštvo Brčkog distrikta BiH je izrazito fokusirano na otkrivanje i krivično procesuiranje neregularnosti koje se tiču provođenja izbora. U brojnim predmetima provodimo istrage protiv više lica zbog sumnje u počinjavanje ove vrste krivičnih djela. Ovakve aktivnosti ćemo nastaviti kako na sam dan izbora, tako i nakon provođenja izbora. U cilju prevencije, sprečavanja i sankcionisanja izbornih prevara, policija Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine ostvarila je odličnu saradnju i razmjenu podataka sa Centralnom izbornom komisijom Bosne i Hercegovine, Izbornom komisijom Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, Tužilaštvom Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine i drugim agencijama za sprovođenje zakona, što je rezultiralo hapšenjima većeg broja pojedinaca i organizovanih grupa uključenih u krivične radnje protiv izbornih prava građana Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Zloupotrebe i nepravilnosti su moguće i na dan izbora, na biračkom mjestu ili u njegovoj okolini. Ukoliko, kao glasač, uočite pritisak i agitovanje na birače, o tome odmah obavijestite policiju i gradsku opštinsku izbornu komisiju. Ukoliko kao član biračkog odbora ili posmatrač na biračkom mjestu uočite nepravilnost na biračkom mjestu, insistirajte da se iste evidentiraju u zapisniku o radu biračkog odbora i o tome obavijestite opštinsku gradsku izbornu komisiju. Centralna izborna komisija BiH će dokaze o pokušajima izbornih prevara primati sve vrijeme do potvrđivanja izbornih rezultata i koristit će sve mehanizme propisane zakonom da spriječi sve izborne zloupotrebe.